U okviru projekta Socijalno-zdravstveno stanje boraca i vojnih invalida, Republička komisija za boračko-invalidsku zaštitu sprovela je anketu u većim gradovima u Srbiji, među kojima je i Kragujevac. Na osnovu dobijenih podataka na sastanku u Kragujevcu predstavljen je izveštaj koji treba da koristi svim lokalnim samoupravama i odborima SUBNOR-a kao dalji korak za preduzimanje mera i ostvarivanje uspešnije saradnje sa stručnim ustanovama u cilju boljeg položaja starih boraca. Ova je anketa koja je sprovedena na republičkom nivou, iskoristila je za jedan izveštaj i da će opštinski odbori SUBNOR-a moći da koriste taj izveštaj kod svojih lokalnih organa vlasti, jer nisu svuda lokalni organi vlasti raspoloženi prema borcima. Oni nemaju ni prostorije, ni sredstva za rad, ni uslove za rad, prema tome mislim niti mesto gde se okupljaju. U Kragujevcu je položaj starih boraca na zavidnom nivou, istakli su predstavnici Kragujevačkog SUBNOR-a. 84 kragujevačkih boraca narodno-oslobodilačkih ratova pomažu grad i SUBNOR. Gradski odbor SUBNOR-a Kragujevac, zahvaljujući odnosu koji ima sa organima lokalne samouprave i uopšte sa institucijama našeg grada, vodi maksimalnu brigu o svima njima, počev od odnosa u lečenju, odnosa prema nabavci živeznih namirnica, zimnice, ogreva. Znači, nećemo dozvoliti nikada da se oni osete ugroženi, da se osete odbačeni, da se osete nemoćni. Dok god jedan postoji, mi imamo obavezu i brigu prema tim ljudima i to ćemo uvek činiti. Stručno-edukativni skupovi koji će osim u Kragujevcu biti organizovani još i u Jagodini i Nišu uz učešće svih činilaca zdravstvene i socijalne zaštite treba da doprinesu efikasnijem rešavanju problema boraca. Prioritetne aktivnosti SUBNOR-a, kako je istaknuto na sastanku u Kragujevcu, bit će i nadalje pomoć borcima koji su u teškom položaju.